قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Od onoga trenutka kada čovjek odluči da se ženi, mora se pridržavati menheđa Kur'ana i Sunneta. Nema da kažemo osamljivanja sa ženom koja je mu strankinja. Nema ženjenja na bilo koji način, već mora biti staratelj, mora biti svjedoci, sve ono što mora biti pri sklapanju braka. Mora odnos unutar porodice biti izgrađen na menheđu Kur'ana, isto tako na siri Resula sallallahu alejhi ve sellem, odnosno mora biti izgrađen na takvaluku. Da se svako od supružnika boji Allaha tebareke ve teala po pitanju druge strane, da svoj odnos prema drugoj strani da je izgradi na Kur'anu, da izgradi na praksi Rasula sallallahu alejhi ve sellem, a ne da to gradi na osnovu svoje strasti. Kada se nešto desi u kući, nema to više menheđa Kur'ana ni Sunneta, nego to moj menheđ. Pogotovo ako sam ja jaki, ili da kažem ako sam ja slab, a možda je druga strana jača, onda dolaze ti menheđi ili pravci koje su prirodne, koje imaju znači osobe, i onda ja djelujem onako kako to ja hoću. Ne smije ni druga strana da me posjeti sa ajetom, da me posjeti sa hadisom, da me posjeti sa govorom učenjaka, ne, to nema nikakve vrijednosti na mome mizanu. Isto tako, znači, mora biti prisutan takvaluk, da čovjek zna da je suprug uzeo kao emanet od nježine porodice, da mora da čuva taj emanet, da se boje Allah tevara koja je tala po tome pitanju. A isto tako, žena mora znati, kako ćemo kasnije spomenuti, da je ona na usluzi suprugu, da se ne smije dešavati taj nušuz, a to je da kažemo nepokornost suprugu. I kada bi da kažemo naši brakovi, islamski brakovi, bili na taj način izgrađeni na Kur'anu i na Sunnetu Rasula sallallahu alejhi ve sellem, i kada mi iščitavali kako on živio sa svojim suprugama, sa majkama pravovjerni, onda bi drugačije bilo.